Ja sam kapetan prve klase Saša Stefanović, komandir sam oklopno-izviđačke čete. Nalazimo se na intervidovskom poligonu Pasuljanske livade i ovde smo sa ciljem da izvršimo proveru obučenosti ili, kako bi mi oficiri rekli, evaluaciju nakon perioda intenzivne obuke. Formiran je jedan izviđački organ, oklopno-izviđačka patrola, i uručen im je zadatak da izvrše borbeno obezbeđenje kolone na maršu. U okviru tog zadatka oni su izvršili sve potrebne pripremne radnje i spremni su da pođu sa polazne tačke i obezbede pravac kojim će se kretati oklopno-izviđačka patrola. Kolone su vrlo unosni ciljevi za neprijatelja, zato se moraju dodatno osigurati kako bi bezbedno, nesmetano i pravovremeno doturili neophodan materijal u skladu sa naređenjima pretpostavljene komande. Komandir oklopno-izviđačkog organa, kao i svi ostali profesionalni vojnici koji se nalaze u sastavu oklopno-izviđačkog bataljona, su tokom perioda intenzivne obuke savladali sve individualne i kolektivne zadatke koji podržavaju ovaj zadatak koji im je uručen trenutno ovde.